Христос воскресе! Воистину воскресе! Амин! Воистину воскресе, Господь, братцо, ради нас, люди, и ради нашего спасения. Evo, nedelju dana prođe od slavnog vaskrsenja Hristovoga, ali još uvijek taj praznik je u srcima našim i pred očima našim. I bit će tako ne samo ovih 40 dana do Spasodana, nego će taj praznik Hristovog vaskrsenja biti pred nama i u nama celu godinu dana i celog života našega. Jer nema važnijeg događaja u istoriji vasione od vaskrsenja Gospoda Hrista. On je svojim stradanjem na krstu na Veliki petak, svojim pogrebenjem, ali i vaskrsenjem u treći dan iz groba, izvršio delo spasenja roda ljudskoga, spasenja od tri velika zla, od greha, smrti i đavola. Jer čovjek je posle pada Adamovoga u raju, pao u robstvo ova tri velika zla, zaboravio na pravoga Boga, udalio se od njega i bio je na putu da bude potpuno izgubljen, da ga nije ljubav Božja i milost Božja čuvala i odredila vreme kada će doći spasitelj, da ceo rod ljudski izbavi od ova tri velika zla. Nema greha bez đavola i nema smrti bez greha, jer kaže apostol Pavle, plata za greh je smrt. A iza svakoga greha krije se po jedan đavo. I tako je Gospod vaskrsenjem svojim razorio moć đavola, njegovu državu, njegovu vladavinu i oslobodio ne samo ljude posle svoga svoga vaskrsenja, nego i one pre koji su živjeli u Starome Zavetu, ali su čuvali u svojim mislima, u svome umu, u svome srcu, čuvali su ono obećanje koje je Bog dao ljudima još u raju, da će Bog poslati izbavitelja njihovoga. I oni koji su to povjerovali i vjerovali, oni su bili izvedeni iz ada na dan vaskrsenja i uvedeni u raj. Vaskrsenje Hristovo je događaj, braćo i sestre, koji ima više svjedoka nego bilo koji događaj iz istorije sveta. Gospod Hristos se posle vaskrsenja javljao mnogim ljudima. Najprije 12 svojih apostola, ženama mironosicama, drugim ljudima, onim Luk i Kleopi na putu za Emaus, jednom skupu braća od 500 ljudi na okupu i Gospod se javio 40 dana po vaskrsenju svome, učio ljude i govorio im o večnome blaženom životu. Kada se Gospod javio na dan vaskrsenja svojim učenicima, koji su bili od straha Jevreja, zatvoreni u jednu prostoriju, jednu odaju, on je ušao kod njih kroz zaključena vrata, jer on je bio bez potrebe da neko pred njim otvara vrata i on se njih pozdravio mir vam, jer je njihovo srce bilo uplašeno, ustrašeno i on im sada vraća taj mir koji samo Bog može dati ljudima. I pozdravio ih je i javio im se i uvjerio ih u sve vaskrsenje. Ali jedan od učenika koji je 3 godine ga pratio, koji je gledao njegova čudesa, koji je bio i za vrijeme njegova stradanja, nije bio na tome skupu kada se Gospod javio. To je bio apostol Toma. Kada se on vratio sa nekog puta i njegovi
drugi apostoli, govorili smo, vidjeli smo Gospoda, vaskrse je Gospod, on je ostao uporan, ne vjerujem i neću vjerovati dok ne vidim rane od klina na tijelu njegovome i stavim prste svoje u rane od klina na rukama njegovim i ne stavim ruku svoju u rebre njegova tamo gdje je Gospod pogoden kopjem, neću vjerovati. Prošlo je 8 dana, ponovo su bili svi učenici skupu, sigurno na molitvi, sa njima je bio i Toma. I ponovo se javlja Gospod vaskrsli i obraća se Tomi i kaže: Tomo, pruži ruku svoju, opipaj rane moje i ne budi nevjeran, nego vjeran. Tome je bio zadivljen, zaprepašćen. Ne vjerujem da je prišao da pipa Gospoda svoga, nego je uzviknuo: Gospod moj i Bog moj, i time ispovedio da i on vjeruje u vaskrsenje Hristovo. Eto kako Gospod mudro ustrojava spasenje nas ljudi. Da nije bilo nevjerovanja Tominoga, mnogi koji danas vjeruju ne bi vjerovali. Nego Tomino nevjerovanje i njegovo uvjeravanje u vaskrsenje Hristovo dalo je mnogim ljudima vjeru da je Hristos zaista vaskrsao. Zato se mi pozdravljamo ovih 40 dana radosnim pozdravom: Hristos vaskrse, i odgovaramo: vaistinu vaskrse. Ali pored toga svjedoka, pored ovih svjedoka, apostola i apostola Tome, koji se na najočigledniji način uverio u vaskrsenje Hristovo, bilo je i mnogih drugih. Kroz svu istoriju Crkve Božije, Gospod je posvjedočavao svoje vaskrsenje. Svi mučenici koji su postradali za Gospoda Hrista, oni su vjerovali i znali da je Gospod vaskrsao i zato su imali i snage koje im je Gospod davao da ostanu čvrsti u veri, da ispovedaju svoju veru do prolivanja svoje krvi i davanja svoga života za tu veru. I tako je kalendar naš crkveni pretpun svetih mučenika i oni koji su za Hrista postradali, koji su njega vjerovali u njegovo vaskrsenje. I ne samo mučenici, nego i ostali svetilji Božji, oni koji su pustili i provodili život svoje, prepodobni oci, oni koji su bili na čelu vjerujućeg naroda i upućivali ga i učili veri, kao što svetilji Božji episkopi svetilji, tako je danas također u ovaj dan i ovaj praznik slavimo još jednog divnog svjedoka, svjedoka za koga smo svi mi čuli, a mnogi su i bili kod njega tražeći pomoć njegovu, svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca, kome je danas ovaj dan posvećen također. I on je jedan od velikih svjedoka vaskrsenja Hristovoga, jer je on za vrijeme svoga života mnogo, mnogo postradao od strane neprijatelja Crkve Božje, ali je i ostao veran do smrti, kao što kaže Gospod: budi veran do smrti i daću ti venac života. I Gospod je, dakle, imao mnogo svjedoka i danas mi, ne samo ovdje sabrani, nego svi pravoslavni hrišćani širom sveta, jesmo u stvari svjedoci vaskrsenja Hristovoga, jer da nije bilo vaskrsenja njegovoga, ne bi mi danas bili ovdje na molitvi, ne niti bi bilo ovih svjedoka o kojima smo govorili. Danas je slava ove male naše molitvenice, ove naše male katakombe, ali je slava i bratstva ovdje Jankovića koji slave apostola Tomu.
neka bi Gospod dao molitvu na svetog apostola Tome, da njegova vera koju je zadobio na ovakav čudesan način bude i vera svih nas, toliko čvrsta i jaka kao što je bila u njemu, jer je i on na kraju postradao za propovjed i za veru u vaskrsenje Hristovo, jer on ne da je veru, on je znao da je Gospod vaskrsao, jer kaže apostol, ono što videsmo, što čusmo, što ruke naše opipaše, to vam javljamo, to propovedamo. Nekaj bi dakle sveti apostol Toma izmolio Boga tu milost i veru učvrsti u nama, da i mi ostanemo verni do svoga kraja, do svoje smrti, do smrti svoje, da ostanemo verni veroj, veri pravoslavnoj, onoj veri koju su sveti oci propovedali, koju smo primili od našeg svetoga Save, da i mi tu veru neokrnjeno, neuprljano predamo našim mlađim pokoljenjima, našoj deci i omladini, te da se ime Bože na pravi način proslavlja u našem narodu, u sve dane života našega i u sve vekove kroz večnost. Amin. Bože daj. Amin. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse. Hristos vaskrse.